Istraživanja pokazuju da bavljanje sportom utiče na mentalni, fizički i socioemocionalni razvoj najmlađih i u tom cilju Novak Đoković fondacija ovog aprila oprema 4 igrališta u Srbiji. Nakon otvaranja igrališta u Srbobranu, drugo je u Novoj Pazovi u objektu Bubamara preškolske ustanove Poletarac, a u planu su i igrališta u Gornjem Milanovcu i Novom Bečeju. Fondacija je april mesec posvetila kampanji koja govori o važnosti i podizanju svesti o tome koliko je važno da se deca bave fizičkom aktivnošću, doduše ne samo deca nego i odrasli, i kroz seriju otvaranja igrališta koje smo do sada obnovili, ali i sa potpisivanjem novih ugovora o rekonstrukcijama nekih novih igrališta, ukazat ćemo na to koliko je važno da deca koja ne žive u razvijenim, pretjerano razvijenim delovima Srbije se bave sportom. U saradnji sa lokalnim samoupravama fondacija se trudi da deca imaju što kvalitetnije uslove za život. Vidite sami da je ovo jedan prelepi dan u Novoj Pazovi gdje smo se okupili danas da otvorimo ovako jedno prelepo igralište zahvaljujući fondaciji Novaka Đokovića. Čast nam je da su izabrali baš našu opštinu i ovu ustanovu, i vidite radost naših mališana da je pravi efekat ovog igrališta. U Novoj Pazovi je doniran mobilijar vrednosti 13.000 evra koji će koristiti za igru preko 350 mališana u ovoj ustanovi, a najstarije grupe su prilikom svečanog otvaranja izvele sportske igre. Naša avantura je počela u decembru 2015. godine kada smo konkurisali i tada nismo mogli da verujemo i bili smo presrećni kad smo saznali da smo od 1400 vrtića koji su konkurisali za igrališta izabrani baš i mi, i zato smo se osjetili posebni i važni. Mobilijari i adekvatna oprema na igralištima od ključnog su značaja za razvoj dece, njihovog osjećaja za kretanje, stabilnosti, razvijanje koordinacije i motoričkih sposobnosti. Ujedno stimulišu dečiju maštu u dodiru sa prirodom, što je fondaciji Novak Đoković od izuzetnog značaja, i zato pozivaju sve da se uključe i daju svoj doprinos podizanju svesti o značaju sporta.